Ni vetar nije mogao da osujeti početak turnira Žabalj Open kojim je počela golf sezona. Svako ko na ovom terenu napravi svoje prve korake, moći će da se takmiči na bilo kom terenu na svetu. Serija turnira na ovom terenu održava se od proleća do jeseni. Mi uvek otvaramo sezonu ovim turnirom, uvek smo zadovoljni da kažem na neki način zajedno sa opštinom otvorimo sezonu sa predstavnicima opštine Žabalj koji su zajednički domaćini sa nama svim igračima. Danas nas ima ovde iz Zrenjanina, iz Beograda, iz Novog Sada, uglavnom znači ova standardna naša ekipa. Ovim turnirom otvaramo sezonu pa ćemo nastaviti sa tradicionalnim serijama našim koje se igraju turnira po pet turnira koji se završavaju finalnim. A priliku da se takmiči na međunarodnim turnirima imala je i naša reprezentativka u golfu Tamara Palkovljević, koja trenira već 11 godina. Kaže da su uslovi sve bolji, a golfera je sve više. Mnogo se radujem kada imamo ovde turnire i kad vidim puno ljudi da dođu na turnire, tako da meni je danas onako krenuo kao rođendan. Organizator turistička opština Žabalj već nekoliko godina organizuje turnir u golfu koji u velikoj meri promoviše i opštinu Žabalj. Mi volimo da kažemo da je golf teren najveća turistička atrakcija opštine Žabalj, ne samo opštine Žabalj, već cijele Vojvodine, i to je izgrađena turistička atrakcija. S obzirom se prostire nekih 45 hektara, ima 9 staza i privlači veliki broj kako domaćih turista, tako i stranih turista. U Srbiji postoje dva golf terena, jedan u Beogradu i ovaj u Žablju, koji je smešten uz magistralni put Novi Sad-Zrenjanin. Teren je izuzetno interesantan, iziskuje maksimalnu koncentraciju i preciznost. Na ovom prostoru se trenutno gradi još 9 polja.